Poštovani gledalci, želimo vam dobroveče. Pratite novo izdanje emisije Puls grada u programu Radio Televizije Istočno Sarajevo. Na početku emisije pregled najvažnijih vijesti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je američki ambasador Michael Murphy najveća prijetnja Bosni i Hercegovini, a ne priča o razdruživanju, te njegovo ponašanje govori da je BiH eksperiment u kojem se on iživljava. Dodik je naglasio da je najbolje za sva tri konstitutivna naroda da se mirno raziđu, te da Republika Srpska neće posustati pod pritiscima Sjedinjenih Američkih Država. On je najveća prijetnja. Ja sam danas nešto na to što mi govorio. Dakle, on je rekao da Bosna ide pogrešnim pravcem. I slažem s tim da ide pogrešno. On iz svog razloga, ja iz svog. Ali svakom čudu, ako tako kažeš, kaže se, onda to znači da ste, da je zabranjeno da mislite. Dakle, samo je dozvoljeno ono što oni kažu. Ja mislim da je najbolje i za Bošnjake, Hrvate i Srbe da se raziđu, jer ova Bosna i Hercegovina ne može da funkcioniše i ne daje nikakve rezultate. I ponašanje toga Amerikanca svakako govori o tome da je to neki eksperiment u kome se oni življava. Pogledajte, obratio se nekoj dijaspori Bosni i Hercegovini. To je lažna priča. Ne postoji dijaspora Bosni i Hercegovini. To postoji, oni stalno nešto forsiraju što nije, lažno predstavljaju se u tom pogledu. Ali moramo to da znamo, ne možemo mnogo što da uradimo. Oni kontrolišu pravosuđe, kontrolišu bezbednosne službe. Oni još uvijek sve to čine. Bosna i Hercegovina nije suverena zemlja. I to odgovara takvim kao što je Murphy i onima koji su strane lagodno ovdje upravljaju zemljom koja njihova nije, a ne upravljaju Republikom Srpskom. Zato je imao ovaj konflikt koji nije ni malo mali i koji će se veoma teško razriješiti. Naravno, mi smo svjesni da Amerikanci, ukoliko imaju takve ljude kao što je Murphy, ostaće dugo ovdje u rigidnom stavu prema Republike Srpskoj. Ali to ne znači da mi treba da se povinujemo njihovim zahtjevima i njihovim procjenama o tom kako mi treba da živimo. Na Vučijaku kod Prnjavora obilježene su 33 godine od formiranja jedinice Vukovi s Vučijaka, prve srpske dobrovoljačke jedinice i prvog udarnog bataljona prvog krajiškog korpusa Vojske Republike Srpske. Sveštenstvo Srpske pravoslavne crkve u spomen sobi služilo je parastus i pomen poginulim i preminulim borcima, kojim su osim bivših pripadnika jedinice i porodica poginulih boraca prisustvovali predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i gradonačelnik Prnjavora Darko Tomaš. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik naglasio je da bi istorija na ovim prostorima sigurno bila drugačija, da nije bilo srpskih dobrovoljaca Vukovi s Vučijaka. Premijer Republike Srpske Radovan Višković izjavio je da je proboj koridora 1992. godine kojim je spojen zapadni i istočni dio Srpske i otvoren put prema Srbiji istorijska pobjeda Vojske Republike Srpske, jer je donijela spas srpskom narodu u Krajini koji je bio u potpunoj blokadi. Višković je istakao da se ta akcija ne zove slučajno koridor života, jer je spašeno skoro 1,5 miliona Srba koji su bili u potpunoj blokadi u zapadnom dijelu Republike Srpske i u Republici Srpskoj Krajini. Višković je podsjetio da je prije proboja Srpska platila najskuplju cijenu, jer je direktan povod za ovu akciju bila smrt 12 beba u Banja Lučkom porodilištu zbog nedostatka kiseonika. Probili smo koridor života i pobjedili, to je karakter Republike Srpske, poručuje predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Na koridoru 1992. godine protiv nas su bili takozvana armija BiH, Mudžahedini, HVO, Hrvatska vojska plus NATO. Djeca su nam umirala u bolnici bez kisika, Srbija pod sankcijama, izolovana, Rusija nemoćna, Kina bez uticaja, svijet monopolaran, napisao je Nenad Stevandić na društvenoj mreži X povodom godišnjice početka probijanja koridora. Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara BiH Nenad Nešić izjavio je da je proboj koridora pokazao da srpski narod ne može živjeti odvojeno od matice i da je nemoguće Republiku Srpsku podijeliti na dva dijela, iako to mnogi žele. Nešić je istakao da je Republika Srpska nedjeljiva cjelina i da je distrikt Brčko, odnosno zajednička svojina Republike Srpske i Federacije BiH, vojna operacija Koridor 92 trajala od 14. do 28. juna na području Posavine i omogućila je spajanje zapadnih dijelova Srpske i Republike Srpske krajine sa ostalim dijelovima Srpske i Srbijom. Milovan Bjelica, kandidat je Srpske demokratske stranke za načelnika opštine Sokolac na oktobarskim lokalnim izborima. Jednoglasna je odluka Sokolačkog odbora ove stranke. Bjelica je predstavio program Sokolac za novi vijek, platformu koje će okupiti liste za odbornike SDS-a. Opštinski odbor je izabrao kandidatsku listu za odbornike, a nosilac je Dejan Eles.
Generalni direktor elektroprivrede Republike Srpske Luka Petrović rekao je da u Republici Srpskoj svi objekti, kada je riječ o energetskom sistemu, rade u punom kapacitetu nakon jučerašnjeg kolapsa regionalnog elektroenergetskog sistema, što ne može da potvrdi i za Federaciju BiH. Na pitanje što je uzrok jučerašnjeg zastoja u elektroenergetskoj mreži, Petrović dodaje da uzrok još nije poznat. Upoznati ste da elektroprenos BiH ne posluje samostalno u Evropi, već u sistemu. Došlo je prvo do ispada veze između Grčke i Albanije, nakon čega se isti problem pojavio i u Crnoj Gori, dodao je Petrović. Sve što je na nivou Bosne i Hercegovine propada, pa tako i elektroenergetski sistem. Samo je pitanje vremena kada će se to pokazati i doći do kolapsa, poručuje predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, komentarišući jučerašnji nestanak električne energije. Loš prenosni sistem, samo je pitanje vremena i kada će to pokazati kolaps. Pa sve što je na nivou Bosne i Hercegovine to propada i ne može ništa da se uspostavi. Mi smo nemogućeni blokiranjem tih ogromnih sredstava da izgradimo mrežu u Republici Srpskoj. Dakle, odnosi koji baziraju se na netrpeljivosti između Bošnjaka i Hrvata po tom pitanju, ko će biti glavni, ko će tu biti direktor u ime federacije, predstavnik i tako dalje, blokirao se ta sredstva svih silnih ovih godina. Tako da imamo ozbiljan zastoj. On nije samo u pogledu trenutnog snabdjevanja, on je u pogledu razvoja. Vi nemate sada okvir u kome možete, recimo, da gradite nove energetske postrojenja, jer vam je prenosni sistem veoma tanak i veoma slab. Da Republika Srpska to radi, ja vjerujem da mi ne bi imali nikakav problem u tom pogledu. Srpski narod je jedan narod, a pokazatelj tog zajedništva je i današnji dolazak srpske djece sa Kosova i Metohije u Republiku Srpsku, poručeno iz Bratunca, gdje je za njih priređen svečani doček. U porti crkve Uspenja Presvete Bogorodice priređen je doček i kulturni program za 650 djece i njihovih nastavnika, te mladih sa poteškoćama u razvoju sa Kosova i Metohije, gdje će boraviti narednih 7 dana kod svojih vršnjaka. Ministar bezbjednosti u Savjetu ministara Nenad Nešić je u obraćanju djeci sa Kosmeta rekao da su junaci srpskog naroda jer će Kosovo biti srpsko dok su oni tamo. Predsjednik odbora za pomoć Kosovo i Metohiji Milorad Arlov poželio je djeci sa Kosmeta ugodan boravak kod svojih vršnjaka u Republici Srpskoj i zahvalio školama i načelnicima 15 opština i gradova koji će ugostiti mališane. U opštini Istočna Iliđa boravit će 36 djece, dok će u Istočnom Novom Sarajevu 30 porodica ugostiti 45 djece. Rusija danas obilježava dan sjećanja i tuge. Na današnji dan prije 83 godine nacistička Njemačka napala je Sovjetski savez. Predsjednik Rusije Vladimir Putin položio je cvijeće na grob neznanog junaka u Kremlju povodom obilježavanja dana sjećanja i tuge. Nacistička Njemačka je u zoru 22. juna 1941. godine bez objave rata napala Sovjetski savez. Bila je to najveća vojna operacija u istoriji pod nazivom Barbarossa, koja je potrajala 1418 dana i okončana je 9. maja 1945. godine potpunim porazom zemalja fašističkog bloka. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Pogledajte šta smo pripremili za vas. Na Palama služen parasto za poginule i preminule radnike bolnice Koran. Načelnik opštine Istočni Stari grad Bojo Gašanović najavio da će u narednom periodu na području ove lokalne zajednice biti izgrađena nova skupštinska sala. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu održana radionica pod nazivom Više kriterijumsko odlučivanje u biotehnologiji. Na Palama je danas odata počast svim ljudima koji su u teškim uslovima radili u vojnoj bolnici Koran. Osvještana je spomen ploča poginulom i umrlom medicinskom i nemedicinskom osoblju, te položeno cvijeće u okviru manifestacije sjećanje na juni 1992. godine.
Hotelski kompleks Korane na Palama je početkom ratnih dešavanja pretvoren u bolnicu. Ispred ratne vojne bolnice nalazi se spomen ploča na kojoj je ispisano da je od 4. aprila 1992. do 30. juna 1996. godine u ovoj zdravstvenoj ustanovi liječeno više od 20.000 ljudi i izvršeno više od 12.000 operacija. Mirko Šošić, jedan od osnivača ratne bolnice Korani i ugledni srpski hirurg, izjavio da su radili u teškim uslovima, spašavali mnoge živote, jer im je na prvom mjestu bio čovjek, što danas, nažalost, nije slučaj. Ova bolnica je imala daleko veći značaj od onoga koji pokriva ovu sarajevsko-romanijsku bolnicu. Ona nije bila samo medicinski centar koji je spasavao ljude, ranjenike. Ona je bila bolnica, sticajem okolnosti, koja je jedina u ovom kraju mogla da opskrbi i patologiju stanovništva koje je ostalo da živi ovdje, a koje je bilo velikim dijelom i u izbjeglištu. Znači, najgora moguća situacija kada ste izbjeglica, bolestan, još siromašan, tada je bila potrebna. Ljudi koji su ovdje radili, bili su ljekari i medicinsko osoblje, svo od medicinara do posljednjeg, koji su u svojim ustanovama dosegli najveći mogući vrh obrazovanja i znanja, kojim su nadoknađivali ove uslove i improvizaciju koja je bila ovdje i koja nas je opteretila. Čuveni hirurg iz istočnog Sarajeva Slavko Ždrale rekao je da je medicinsko i nemedicinsko osoblje bolnice Koran dalo nemjerljiv doprinos u zbrinjavanju povrijeđenih i oboljelih civila i vojnika. Sjetivši se toga vremena i ovoga današnjega dana, ne može čovjek da ne reaguje uzbuđeno. Prvo, divno je da smo se sjetili i da smo radili ovako jedan monumentalni spomen svima onima koji su učestvovali u radu ove bolnice i koji su dali nemjerljiv doprinos uspjehu onim koji smo postigli u zbrinjavanju povrijeđenih i oboljelih i civila i vojnika. Kada gledamo kroz medicinsku, da kažemo, procjenu to što je urađeno, to su nevjerovatne stvari. Ono što je ovdje počelo da se radi može da se upoređuje za svim, da kažemo, događanjima u svijetu po pitanju medicinske usluge, odnosno zbrinjavanja povrijeđenih i oboljelih u svim ratovima koji se dešavali. Ali pazite, ovdje, znači u jednom motelu ili hotelu, i oni tamo koji su imali svoje brodove, helikoptere, avione, sve ostalo, oni su imali sve. A šta smo mi imali? Nismo ništa imali. Imali smo ljude, prevashodno zdravstvene radnike, ljekare i medicinske sestre koji su imali znanje. Onog trenutka kad su oni se našli na ovome prostoru, shvatili su šta je njihova dužnost, to je s jedne strane bilo dužnost po profesiji, šta su, a drugo narodu koji su pripadali. Nikakvo isključenje oni nisu imali da ne trebaju drugim pomoć. Ovdje u ovu bolnicu su prvi dan i ušli pacijenti koji nisu bili srpske nacionalnosti. Što ukazuje na to da je ta naša opredeljenost, naša etika, naš humanizam, naše vjera ta da samo se čovjeku u nevolji treba pomoći ono što znaš i što najviše možeš da uradiš. Veliki broj naših građana ne zna da su ovdje ljekara i bili koji su radili, koji su citirani u svjetskim zdravstvenim časopisima, jako uspješni u oblastima svojima koji su se bavili. Prema tome, takav kadar je mogao da napravi to što je napravio i da kažem, to je nešto što pokazuje koliko je srpski korpus, znači, imao među svojim, da kažem, stanovništvom ljude takvog znanja. Predsjednik predsjedništva Boračke organizacije opštine Pale Jasna Lazarević Gavrilović rekla je da je ova organizacija izmjestila spomen ploču koja se nalazila u neposrednoj blizini bolnice da bi spriječila potencijalne probleme i oštećenje na prethodnoj lokaciji. Mi smo uz pomoć grada, opštine i svih nama prijateljskih organizacija započeli prošle godine uradilo nam je idejno rješenje odjeljenje opšte uprave, nego odjeljenje za urbanizam opštine Pale i prema tom idejnom rješenju mi smo započeli rekonstrukciju.
Bilo je zahtjevno finansijsko rješenje to i nismo mogli u jednoj godini sve to uraditi. Prvi početni radovi su urađeni prošle godine, a završetak radova ove godine. Veliku zahvalnost u tom smislu dugujemo gradu Istočno Sarajevo, opštini Pale, opštini Istočno Novo Sarajevo, opštini Istočna Iliđa i pojedincima kao što je akademik Šošić koji su imali dobru namjeru i prijateljsku namjeru da pomognu finansijski izmještanje ovog spomenika. Svakako da je to dobar pokazatelj da smo svi na istom zadatku i da svi imamo zadatak da sačuvamo spomenike kulture, a ovo je jedan od najznačajnijih spomenika kulture, jer koliki je značaj ratne bolnice, nikada ne možemo izdvojiti dovoljno riječi da kažemo koliki je značaj. Bezmalo rezultati, gubici u ratu bili bi mnogo veći da se vojna bolnica nije nalazila baš na ovom mjestu i da zbrinjavanje ranjenika, kao što je rekao akademik Šošić, nije bilo u vremenu u okviru tog zlatnog sata i tih strašnih trauma medicinskih koje se moraju zbrinuti u okviru tog zlatnog sata. Načelnik opštine Pale Boško Jugović rekao je da izmještanjem i rekonstrukcijom spomenika žele sačuvati uspomenu na vojnu bolnicu Koran koja je dala veliki doprinos u spašavanju ljudi. Ovo je na određen način nešto što će zauvijek ostati na području opštine Pale kako uspomena na sve borce koji su dali svoje živote i koji nisu uspjeli da prežive liječenje na ovom mjestu i zaslužuju ovo spomen obilježje, tako i na određen način zahvalnost ratnim hirurzima, medicinskim sestrama, vozačima, bolničarima, svima koji su dobrovoljnim davalacima krvi, apotekarima, svima koji su odvojili vrijeme i koji su mogli tada da pomognu, a pomogli su sigurno i njihov doprinos na mjerlju u stvaranju Republike Srpske. Zato ovo je bitno naglasiti da je ovo ne samo spomenik našim borcima ove regije i našim ljekarima, nego svim u čitavoj Republici Srpskoj, uključujući dobrovoljce koji su dolazili, uključujući ljekare koji su dobrovoljno radili na ovim prostorima. Davali doprinos koji je nemjerljivi ako znamo da je preko 1200 boraca operisano ovdje i većini njih spašen život, onda znamo kakav je to doprinos. Znači, vjerovatno nikad nećemo biti svjesni vrijednosti koju su naši ljekari, neki od njih su evo danas prisutni ovdje, dali Republici Srpskoj, dali su prije svega svoje znanje, svoje trud i to treba da je nauki budućim generacijama, da moramo da njegujemo prije svega znanje i ulaganje u znanje je nešto, u nauku je nešto što će sigurno biti nemjerljiv doprinos za sljedeće generacije. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić rekao je da je nemjerljiva uloga ljudi koji su bili u bolnici Žica u Blažuju, u Kasindolu, na Koranu i na Sokocu, jer spasavanje života ranjenika i ljudi opredijelilo je funkcionisanje i dalji razvoj zdravstvenog sektora na ovom području. Ne treba zaboraviti da danas imamo jednu bolnicu, bolnicu Srbija koja okuplja, koja je medicinski centar regije koja se trudi, odnosno ljudi koji se nalaze u toj bolnici, trudi se da spasu živote naših stanovnika. Međutim, da nije bilo uloge ove četiri bolnice prije 32 godine, sigurno da bi sve bilo drugačije i sigurno da ni stanovništvo niti bi opstalo, niti bi ostalo na ovim područjima. Upravo zbog toga današnje osveštanje spomenika posvećenog ljudima i onima koji su dali živote radeći u ovoj bolnici, ali istovremeno i ovaj spomenik predstavlja i zavještanje onih generacija koje su ostale žive i koje su danas svjedočile. Evo recimo akademik Šošić je danas bio ovdje i izuzetno govorio i time se pokazalo koliko je prije 32 godine bila opravdana uloga onih ljudi koji su osnovali ovu bolnicu. Ono što je nažalost loše jeste što ambijent oko ovog područja jeste nije dostojan onoga što je bilo prije 32 godine i mi kao generacije koje vodimo i grad i opštinu i republiku moramo da se zapitamo i da nađemo najbolje rješenje kako bi ove stvari popravila. Ja mislim da će ovo simbolično osveštanje i izgradnja spomenika biti poticaj da se ova okolina uredi i da jednostavno nađemo način da vratimo dug ovim ljudima, a jedino što možemo da uradimo jeste da ono što je bilo prije 32 godine na jednom sjajnom nivou i ono što je spasilo živote ljudi, da pokušamo barem kroz infrastrukturno uređenje vratiti na adekvatan način i time pokazati da današnje generacije vode brigu o nasljeđu prethodnih generacija koje su u suštini i zaslužne za ono što smo mi danas ovdje.
Osveštanju spomenika, Parastusu i polaganju vijenaca prisustvovali su predstavnici boračke organizacije Pale, grada Istočno Sarajevo, opštine Pale, udruženje Čete Petar Pandurević, policijske uprave Istočno Sarajevo, Trećeg pješadijskog Republika Srpska puka oružanih snaga BiH i drugi predstavnici iz javnog, kulturnog i političkog života. Načelnik opštine Istočni Stari grad Boja Gašanović najavio je da će u narednom periodu na području ove lokalne zajednice biti izgrađena nova skupštinska sala. Ukupna vrijednost ovog projekta trebalo bi da iznosi 300.000 maraka, od kojih će gradska uprava Istočnog Sarajeva obezbijediti 250.000 maraka, dok će opština Istočni Stari grad izdvojiti 50.000 maraka. Načelnik opštine Istočni i Stari grad Boje Gašanović rekao je da je ova opština kao mala lokalna zajednica otvorena za saradnju sa svim nivoima vlasti s ciljem unapređenja kvaliteta života svih stanovnika. Jedan od primjera institucionalne saradnje ističe Gašanović je plan da se sa gradskom upravom Istočnog Sarajeva unaprijedi infrastruktura na području opštine. Mogu da vas informišem da smo u saradnji sa gradom Istočnog Sarajeva pri kraju završetka tendera za izgradnju sale u našoj opštini, znači skupštinske sale koja će brojati 88 mjesta, te naše sale koja da u budućnosti mnogo značiti za opštinu, grad će finansirati 250.000 maraka, opština će 50, tako da će ta sala sigurno za nas mnogo značiti za okupljanje i sve ovo što smo danas ovdje, to će se sve odvijati u budućoj novoj sali. Gašanović je naveo da ovo nije jedini projekat koji opština Istočni i Stari grad zajednički planira da realizuje sa gradskom upravom Istočnog Sarajeva. Prošli smo i tender zajedno sa gradom, naravno, za izgradnju vatrogasne sjedišta vatrogasaca na Bulozima, to jeste doma gdje će se vršiti obuke vatrogasnih jedinica i sigurno nešto za nas vrlo bitno, taj projekat isto košta 250.000. To znači da smo uspjeli zajednički sa gradom da nastavimo institucionalni razvoj naše opštine i nadam se da ćemo u budućnosti sigurno vratiti sve institucije pod jedan krov i biti opština koja i dolikuje da ima sve institucije. Opština Istočni Stari grad jedna je od izuzetno nerazvijenih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Opštinska uprava posljednjih godina intenzivno radi na unapređenju statusa Istočnog Starog grada kao i razvoju povoljnog ambijenta za život svih stanovnika. Na teritoriji opštine odnedavno funkcionišu brojne institucije kako bi svakodnevno funkcionisanje građana bilo olakšano. Sinonim za ovu opštinu svakako je popularna gastroturistička manifestacija Jagnjada. Iz opštinske uprave ističu da su 4 stuba razvoja ove lokalne zajednice turizam, poljoprivreda, drvna industrija, kao i eksploatacija mineralnih sirovina, odnosno kamena. U okviru projekta Više kriterijumsko odlučivanje u voćarskoj proizvodnji, podržanog od Ministarstva za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske, na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu održana je radionica pod nazivom Više kriterijumsko odlučivanje u biotehnologiji. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu bio je domaćin radionice pod nazivom Više kriterijumsko odlučivanje u biotehnologiji u okviru realizacije naučno-istraživačkog projekta Više kriterijumsko odlučivanje u voćarskoj proizvodnji. Grujica Vico, vanredni profesor Poljoprivrednog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu, istakao je da je u pitanju interdisciplinarni projekat koji obuhvata primjenu određenih metoda više kriterijumskog odlučivanja u poljoprivrednoj proizvodnji voća. Radi se o jednom čitavom setu tehnika i metoda, univerzalnih tehnika i metoda koje nam pomažu prilikom odlučivanja, a odlučivanje je u stvari sastavni dio života. Svakodnevno mi sami i u privatnom životu za privatne potrebe odlučujemo, a isto tako odlučujemo i u profesionalnom životu. Evo konkretno jedan primjer u proizvodnji voća. Ukoliko želimo da posadimo određeni zasad voća ili vinograda ili bilo čega drugog, naravno postoji na hiljade različitih sorti, različitih podloga, različitih kombinacija, sve one su specifične po nekakvim kriterijuma, jedna je bolja po jednom parametru, druga je bolja po drugom parametru, treća po trećem i tako dalje. Bez ovih metoda mi na bazi, da kažem, subjektivizma, subjektivne procjene odlučujemo šta ćemo da posadimo u određenim agroekološkim uslovima,
uslovima. E, uz primjenu ovih metoda mi tu podižemo, da kažem, nivo objektivnosti na jedan, objektivnost na jedan viši nivo i možemo da donesemo jednu kvalitetniju odluku, a znamo šta znači, koliko je važno, evo konkretno u proizvodnji voća, koliko je važan adekvatan izvor sorte i podloge, jer ukoliko tu pogriješite, pogriješili ste za narednih 10-15 godina koliko traje zasad. Radionici je prisustvovao i Željko Stević, profesor Saobraćajnog fakulteta u Doboju. Kolege su prepoznale određeni potencijal, pošto sam prethodno 3 godine uzastopno uvršten u listu 2% najcitranijih istraživača na svijetu koji izdaje Stanford univerzitet i generalno ja sam kroz svoja dosadašnja istraživanja razvijao određene tehnike višekriterijumskog odlučivanja, čija je ključna upotreba i u ovom projektu o kojem je kolega malo prije detaljno razgovarao. Generalno, šta je poenta svakog istraživanja i šta je generalno cilj donošenja odluka? Cilj je da te odluke budu preciznije, da izlazni parametri budu adekvatniji i da mi generalno ponudimo određena rješenja koja su mnogo prihvatljivija sa aspekta, znači, i brzine i svega onog što današnja nauka i svijet bukvalno traži od nas. Ja sam imao priliku da kroz svoje istraživanja razvijem, evo, apostrofirat ću 2 metode koje su generalno i sadržane u okviru ovog projekta, to su FUKO metoda i Markos, koje se pokazale jako efikasne i koristi se u svim dijelovima svijeta u različitim publikacijama, počev od osnovnih studija do nekih projekata, vrednovanja faza projekata, do doktorskih disertacija i tako dalje. Stoga sam prihvatio sa zadovoljstvom poziv sa kolega sa Poljoprivrednog fakulteta da učestvujemo i da generalno doprinesemo većoj vidljivosti našeg univerziteta kroz ovaj projekat, taj ide na nacionalnom nivou, ali generalno kroz publikovanje tih istraživanja koji će biti dostupni svakom čovjeku koji se bavi u okviru akademske zajednice bilo kakvim istraživanjem, koji će moći da reprodukuje ta istraživanja. Zadatak Elektrotehničkog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu u okviru projekta Višekriterijumsko odlučivanje u voćarskoj proizvodnji bila je izrada web aplikacije, a profesor Daniel Mić pojasnio je kako će aplikacija funkcionisati. Koja će omogućiti korisnicima da na jednostavan način unesu, znači, neke opcije, odnosno alternative koje postoje, konkretno u ovom slučaju radi se o voćnim vrstama, a također da unesu neke kriterijume za rangiranje i da na jednostavan način da se dođe do rješenja, znači do onog rješenja koje je optimalno. Pa aplikacija će koristiti, evo, proizvođačima u prvom redu, znači istraživačima koji mogu također da se bave, znači savjetnicima koji savjetuju poljoprivredne proizvođače, tako da to su primarni korisnici. Projekat Višekriterijumsko odlučivanje u voćarskoj proizvodnji podržalo je Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske. Posjetioci od danas na lokaciji Tvrdimići mogu da iznajme bicikli i uživaju vožnji gradom ili u prirodi, saopšteno iz biciklističkog kluba Foris iz Istočnog Sarajeva. Zainteresovani građani mogu iznajmiti bicikl u malom domu po promotivnim cijenama, 5 maraka za sat ili 10 maraka za dan. Riječ je o biciklu marke GT koji je izuzetno udoban sa odličnim karakteristikama i kvalitetom, a na raspolaganju je građanima njih 10 različitih veličina. Puls grada je završen. Na vašoj pažnji večeras od 20 časova preporučujemo da pogledate novo izdanje sportske emisije Istočna tribina. Ugodno večer i ostanite uz naš program.